Nakon više aktivnosti na projektu inkluzija i ekonomsko osnaživanje na Zapadnom Balkanu, koje grad visoko realizuje sa partnerskom nevladinom organizacijom HELP iz Sarajeva, u Arheološkom parku ravne dva su prikazani rezultati do sad realiziranih projekata. Tamo nekad početkom jeli, godine grad Visoko je potpisao jeli, partnerski sporazum sa nevladnom organizacijom HELP. Pristupili smo realizaciji projekta nakon pristiglih aplikacija od strane zainteresovanih lica, obilazka terena, potpisivanja ugovora, na kraju i nabavke jeli, opreme. Rezultat projekta jeste 22 nova obrta koja jeli, funkcionišu na području grada Visokog, odnosno neki su, jeli, novo registrovani, a neki obrti su samo, dakle, unaprijedili svoje poslovanje kroz nabavku potrebne opreme. Nama je zadovoljstvo i čast da uložena sredstva, jeli, u ovaj projekat imaće dugoračan efekat. Projekat, dakle, ovom današnjom promocijom ne završava, projekat eh, nastavlja dalje, jer je ovo, dakle, projekat koji je, eh, koji ima dugoročni cilj da sve one obrte koji su, jeli, startali prije, ovi koji su otvorili u toku projekta, jeli, nastave sa radom i doprinesu jeli, samo lokalnu zajednicu kroz e, ekonomski razvoj. Almin Ađović, direktor njemačke organizacije HELP, više nego zadovoljan. Protekla godina i ova nam je bila jako a, uspješna, mi smo jako zadovoljni sa srednjom sa gradskom upravom u visokom ali isto tako iako su nam govorili znamo utpikli da je da je visoko poduzetnički kraj i grad nismo vjerovali toliko ali na osnovu rezultata i a, aplikacija zainteresovani ljudi i na kraju onih koji su ostali a, imajući dobre, odlične ideje, ali nedovoljno sredstava da ih podržimo. A, sad su sigurni da, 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 da jeste poduzetnički kraj i da zaslužuje i još jedan ili dva ciklusa podrške ovakvim ili sličnim projektima. Amila Litrić, učesnica projekta kroz plasteničku proizvodnju AS, iznijela je svoje utiske. Dobila sam podršku za plasteničku proizvodnju, tačnije iz ovog projekta dobila sam plastenik, koji je jako vrijedan i onaj, htjela bi da se zahvalim ovoj organizaciji koja nam je pružila podršku. Bez te podrške bilo bi jako teško nabaviti novi plastenik zbog toga što je to sve jako skupa oprema i onda moj biznis ovako će bolje napredovati imaću znači veći onaj profit i onda tu sam da opstani, jednostavno da mi opstani firma da napredu im dalje. Ovo nije kraj, puno novih ideja ostalo je na čekanju, tako da je zaočekivati skori nastavak saradnje.